Assalamu alaikum i dobro večer, gledate vijesti. Premijer Pivić i predstavnici sindikata MUP-a Zeničko-dobojskog kantona potpisali sporazum o visini osnovice za obračun plate. Iako ranije obećanja nisu ispunjena, sindikat ne odustaje od zahtjeva za povećanje minimalne plate na 1000 konvertibilnih maraka. U edukativnom centru Medžlisa Islamske zajednice Kakanje na Ponjerima proteklog vikenda održan kamp za mlade. U muzeju Kakne promovisana knjiga Islamska zajednica u jugoslovenskom socijalizmu. Premijer Zeničko-dobojskog kantona Nezir Pivić protekle sedmice potpisao je sa Sindikatom policije i Sindikatom državnih službenika i namještenika Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona sporazum o visini osnovice za obračun plate za period od 1. januara do 31. decembra ove godine. Sporazumom je utvrđena osnovica plate od 415 konvertibilnih maraka, što je za oko 9,5% više od dosadašnje osnovice. Premijer Pivić je rekao da je utvrđena osnovica trenutno najveća od svih 10 kantona u federaciji, te da vlada kantonom povećanjem želi pratiti rast troškova života usled inflacije i rasta indeksa potrošačkih cijena. Napomenuo je, pored policije, povećanje plate od 1. januara dogovoreno je sa sindikatima svih budžetskih korisnika u ovom kantonu. Iako je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine tokom protekle godine zagovarao povećanje minimalne plate u federaciji sa 596 na 1000 konvertibilnih maraka, to se nije dogodilo. Odlukom federalne vlade najniža plata od 1. januara uvećana je tek za 23 konvertibilne marke. Iako je i 2024. godina donijela brojna poskupljenja, a zvanično nije potvrđeno smanjenje inflatornog kretanja u našoj zemlji, rast minimalne plate koja odlukom federalne vlade za ovu godinu iznosi 619 konvertibilnih maraka ne prati porast troškova života. Uprkos najavama i obećanjima i iz vlade i iz sindikata da će minimalna plata u ovoj godini iznositi 1000 konvertibilnih maraka, to se nije dogodilo. Zbog neusvajanja seta fiskalnih zakona u Federaciji BiH, minimalna plaća nije povećana na 1000 maraka. Od 1. januara uvećana je tek za 23 konvertibilne marke. Ono što jeste predstavljalo problem jeste sistem online fiskalizacije, jer umanjenje doprinosa koji su trebali se desiti sa povećanjem minimalne plate na 1000 konvertibilnih maraka bi stvorili jednu rupu u budžetu u iznosu od 1 milijardu konvertibilnih maraka koju je vlada imala namjeru da namiri, dakle, kroz jačom poreskom kontrolom, i to se trebalo desiti, dakle, sa online fiskalizacijom gdje bi svi radnici trebali biti u mogućnosti da budu prijavljeni i da svi računi budu otkucani. S namjerom da ne ugroze stabilnost budžeta kao ni fondove, prije svega Fond penzijsko-invalidskog osiguranja, Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine prihvatio je odluku vlade da poslodavci isplate pomoć radnicima u iznosu od 2500 konvertibilnih maraka. Nama kao sindikatu apsolutno nije bilo u interesu da donošenjem zakona o minimalnoj plati i zakona o poreznom dohodak i doprinosima ugrozimo prije svega penzioni fond, ugrozimo fond zdravstvenih, dakle, i iz tih razloga smo prihvatili i podržali priču o isplati pomoći u iznosu od 2520 maraka koja može biti na 6 mjeseci. To ne znači da je Savez samostalnih sindikata i za 1 milimetar odstupio od svog prvobitnog zahtjeva. Očekujemo i imamo opet neka obećanja da bi to sve trebalo biti završeno u prvom kvartalu ove godine, da bi primjena mogla ići već od 1. juna i da neće biti nikakvih problema oko primjene takvih stvari. Iz sindikata navode i to da su u stalnom kontaktu sa predstavnicima viših nivoa vlasti, te da su u vladi Federacije BiH iznijeli jasan stav da neće odustati od svojih prvobitnih zahtjeva. Najvažnija je ova priča o online fiskalizaciji, stabilnosti budžeta, i iz tih razloga je sve ovo prolongirano. Međutim, ono što smo mi kazali i premijeru i vladi jeste da taj iznos od 1000 konvertibilnih maraka nije više isti iznos i da očekujemo da ta minimalna plata bude i veća i da se to amandmanski, dakle, na tom principu i djeluje.
Sindikalna potrošačka korpa, koju je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za mjesec januar 2024. godine, iznosila je 2895 konvertibilnih maraka. Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe minimalnom platom je 21,38%. U Gradskoj upravi Zenica danas je potpisan ugovor o osnivanju i pravu građenja za izgradnju i uspostavljanje specijalističke zdravstvene ustanove za liječenje bolesti srca i kardiovaskularnog sistema. Ugovor su potpisali gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović u ime grada Zenica i profesor dr. Mirsad Kacila u ime nosioca prava građenja, saopšteno iz Gradske uprave Zenica. Zgrada će se graditi na oko 1000 kvadratnih metara zemljišta u krugu kantonalne bolnice Zenica. Kako je naglašeno prilikom potpisivanja ugovora, pacijenti koji imaju zdravstveno osiguranje na osnovu uputnice bit će tretirani bez ikakvih novčanih naknada, a rok za izgradnju je 24 mjeseca. Podsjećamo, Gradsko vijeće Zenice prije 2 godine donijelo je odluku o izgradnju ove bolnice, ali je zbog sudskog spora sa KBZ-om izgradnja prolongirana. Vrhovni sud Federacije presudio je da je grad Zenica vlasnik zemljišta i objekata današnje kantonalne bolnice Zenica. U edukacijono-rekreativnom centru Medžlisa islamske zajednice Kakanje na izletištu Ponjeri završen je još jedan kamp kojeg muftijstvo Sarajevsko organizuje za aktiviste mreže mladih. U okviru kampa realizovane su edukativne radionice i predavanja koja za cilj imaju naučiti mlade kako da budu uspješni i kako da se nose sa iskušenjima i izazovima današnjice. Domaćin kampa bio je Medžlis islamske zajednice Kakanje na čelu sa glavnim imamom Zakirom Efendijom Ljubovićem u saradnji sa mrežom mladih našeg Medžlisa. Prema planu i programu rada muftijstva Sarajevskog svake godine se organizira kamp za aktiviste mreže mladih s ciljem da se kroz mrežu mladih jača zajednička vizija i djelovanje te da se mladi pripreme za životne izazove koji ih očekuju u budućnosti. Kroz brojne sadržaje mladi muftijstva Sarajevskog imali su priliku uživati i u planinskom i ugodnom ambijentu koje Ponjeri nude. Ovdje nam prisutuje omladina iz različitih medžlisa sa muftijstva. Meni je ovo prvi put da prisutujem na ovom prostoru. Zaista je prelijepo. Posebno što me raduje jeste da je omladina susretljiva i dosta je aktivna i motivisana je za rad. Tako da do sad imamo pozitivne rezultate. Imali smo jako korisne 2 radionice. Prva je kako biti uspješan, a druga je liderstvo. Mogli smo naučiti dosta novih, jako korisnih stvari za našu budućnost. Što se tiče Kakanjskog mjesta, stvarno sam oduševljen. Kakanjski medžlis zajedno sa muftijstvom Sarajevskim veliku pažnju posvećuje mladima, njihovom odgoju i na različite načine nastoje ih u vremenu punom iskušenja usmjeriti u vjerske i edukativne sadržaje. U okviru edukativnog kampa mladi su imali priliku da upoznaju nove prijatelje, razmijene iskustva, unaprijede svoja znanja i vještine koje će im zasigurno biti od koristi. Drugi put sam ovdje. Prvi put sam bio prije nove godine, imali smo druženje sa našom Kakanjskom mrežom mladih. Kao što sam rekao, ovo mi je drugi put da sam ovdje, ali sad nije naša raja, nego su dolazili gosti iz različitih gradova. Upoznali smo mnogo novih prijatelja i stvorili jaka prijateljstva i veze koje će trajati i nakon završetka ovog kampa. Kroz ove radionice upravo ta naša različitost doprinosi uspješnosti i realizaciju ovih radionica, što je itekako korisno za našu budućnost. Dakle, kroz radionice mi razvijamo sve vještine i razvijamo sebe kao ličnost. Radionice nisu teške, uglavnom su interaktivne i veoma korisne. Pa mene lično nije prvi put da učestvujem u kampovima u organizaciji mreže mladih, međutim svaki put se izuzetno pozitivno iznenadim. Uvijek su to neke interaktivne radionice i obrađujemo teme koje inače nemamo priliku obrađivati u sklopu nastavnog procesa, na primjer u školama. Na kraju trodnevnog kampa svim učesnicima predstavnici Sarajevskog muftijstva i Medžlisa islamske zajednice Kakanj uručili su certifikate za učešće u kampu. Islamska zajednica u jugoslovenskom socijalizmu naziv je knjige autora Amira Duranovića koja je promovisana u muzeju Kaknja. U knjizi su obrađena neka od najznačajnijih pitanja o mjestu i ulozi islamske zajednice u društveno-političkom životu u Bosni i Hercegovini i u jugoslovenskom kontekstu od sredine 50. do sredine 70. godina 20. stoljeća.
Istražujući pitanje mjesta i uloge islamske zajednice u društveno-političkom životu u Bosni i Hercegovini u jugoslovenskom socijalizmu, autor je pokušao identificirati koja su to najznačajnija pitanja u odnosima između države i islamske zajednice. Navodeći da je prva decenija poslije Drugog svjetskog rata bila izuzetno složena i teška za sve vjerske zajednice, uključujući i islamsku, autor u knjizi obrađuje faze promjene djelovanja vjerskih zajednica u pravnom okviru. Neka od najkrupnijih pitanja koja su mene, da tako kažemo, zanimala toga kako se odvija vjerski život u konkretnim mjestima, šta to znači za obične ljude, članove islamske zajednice, na primjer vjerska poduka, mektebska nastava, organiziranje nekih mevluda, drugih vjerskih manifestacija, kako je to dakle funkcioniralo sa državom do krupnijih političkih pitanja, kao što je na primjer bio odlazak na hadž, izdavanje putnih dozvola, obezbjeđivanje odgovarajućeg količine deviza i naravno što je to sve značilo onda za jugoslavensku državu prema tom arapskom i muslimanskom svijetu. Gost promocije bio je magistar Sulejman Efendija Čeliković, koji se osvrnuo na školovanje i vjerski život u periodu jugoslovenskog socijalizma, ističući da je to vrijeme neuporedivo sa današnjim u smislu slobode djelovanja islamske zajednice. Ipak u ono vremenu mi smo se svi osjećali i kao učenici medrese, dakle djeca ili generacija na neki način drugog reda. Svi smo mi osjećali dozu manje vrijednosti u odnosu na druge. Tek kako sazrijavamo kasnije, vidimo da ipak nije to tako, da smo poprilično bili obrazovani u vremenu i okolnostima, dakle, u kojima smo živjeli. Čak mislim u mnogim segmentima da smo napredniji bili. Islamska zajednica nikada nije djelovala u smjeru suprotstavljanja organima vlasti, ističe Čeliković, iako je prošla nekoliko transformacija pa i zabranu mektebske nastave. Kad sam ja došao ovdje nisam mogao kupiti klupe. Zašto? Jer ne smije poprimiti školski oblik rada, tako da 60 djece sjedi na koljenima. Mislim da je to bila nepravda prema toj djeci, jer zamislite sat i pol ili dva sata da dijete sjedi na koljenima. Time su nastojali da na neki način malo obezhrabe tu djecu da pohađaju, dakle, mektorsku nastavu. Međutim, da budem iskren, od onog dana kad sam se ja 79. dakle, 1. januara zaposlio, taj dolazak je bio svakim danom sve veći i veći. Promociju knjige organizovala je javna ustanova Kulturno-sportski centar Kakanj, Muzej Kaknja, u saradnji sa Međusom Islamske zajednice Kakanj i Udruženjem Preporod Kakanj. O knjizi je govorio i profesor dr. Edin Radošić, istakavši da je Islamska zajednica djelovala i u najtežim vremenima, te da se akcenat stavljao na obrazovanje i odgoj mladih. Promotori i gosti su tokom obraćanja podsjetili na nezamjenjivu ulogu i značaj Islamske zajednice u bosansko-hercegovačkom društvu. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine i Liga muslimanskog svijeta organizovali su u Sarajevu međunarodnu konferenciju pod nazivom Članovi parlamenta i vjerski lideri za mir i suživot, koja je u glavnom gradu Bosne i Hercegovine okupila oko 400 učesnika koji će razmatrati teme suživota i mira u svijetu punom globalnih prijetnji i izazova. Konferencija okuplja predstavnike i članove parlamenata, vjerske lidere, predstavnike civilnog društva, članove akademske zajednice i druge stručnjake iz velikog broja država kako bi se uključili u dijalog i zajednički definisali ključne mjere za izgradnju pravednih društava. Bosna i Hercegovina je država iz koje treba slati poruke mira i saradnje. Bosna i Hercegovina i Sarajevo sasvim sigurno zaslužuju da se o miru i koegzistenciji razgovara upravo ovdje u Bosni i Hercegovini i u Sarajevu zbog naše duge historije, zbog činjenice da je ovdje uvijek dolazilo do prožimanja različitih civilizacijskih krugova i zbog činjenice da bez obzira na brojne nedaće kroz koje smo prošli, sačuvan je duh tolerancije i duh poštovanja drugog i drugačijeg. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović sa saradnicima nastavlja redovne posjete mjesnim zajednicama. Kako je ranije saopćeno, cilj posjeta je direktan susret i razgovor gradonačelnika sa mještanima mjesnih zajednica, rukovodstvom savjeta mjesnih zajednica te zajedničko definisanje zadataka, ciljeva, ali i planiranje aktivnosti koje imaju za cilj unapređenje uslova života u svim mjesnim zajednicama.
Delegacija vlade Zeničko-Dobojskog kantona na čelu sa premijerom Nezirom Pivićem i predsjedavajućim skupštine Ćazimom Huskićem posjetila je općinu Olovo gdje je sa općinskim načelnikom Džemalom Memagićem i saradnicima razgovarala o saradnji dva nivoa vlasti i realizaciji zajedničkih projekata. Premijer Pivić je naglasio da je ovo prva posjeta kompletne nove vlade jednoj općini, te da je cilj posjete da se sagledaju potrebe i usaglase prioritetni projekti koji će se finansirati iz budžeta ovog kantona u 2024. godini. Gradonačelnik Visokog Mirza Ganić uputio je čestitke Elvedini Muzaferi na izuzetnom uspjehu i osvojenom zlatu. Skijašica Elvedina Muzaferija je u švicarskoj Krans-Montani slavila s vremenom 1:08:12 i stigla do prve pobjede u drugom po snazi skijaškom takmičenju svijeta. Muzaferija se s osvojenih 100 poena popela na 7. mjesto u poretku Europa Kupa. U vijestima toliko. Hvala na pažnji i doviđenje.